Dobar dan iz Zenice. Naš današnji gost BHT1 uživo je potpredsjednik federacije, gospodin Refik Lendo. Gospodine Lendo, dobar vam dan i hvala za odvojeno vrijeme za BHT1 uživo. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo za početak nam kažete, ima li napretka u formiranju vlade federacije, da li je bilo nekih kontakata, razgovora od onih prije prošle sedmice kada je samo gospodin Izetbegović odazvao na vaš poziv? Nažalost, ovo ide vrlo sporo, ide neorganizovano. Kad je u pitanju razgovor sa mnom, ove osmorke niko nije razgovarao. Kandidat koga su oni kandidovali za premijera, gospodin Nikšić, niti se obraćao, niti je neko sa mnom razgovarao tako da od tog nema ništa. Međutim, ono cijelo vrijeme što ja ponavljam jeste da zaista vodimo računa o ustavnoj kategoriji, o predstavnicima jednog, drugog, trećeg naroda, vodeći računa o izbornim pobjednicima, i to su neki elementi, javnost kako i na koji način se okreće su elementi, kako i na koji način treba formirati vladu federacije. Svaka druga kombinacija čini mi se da ide teško. Vaš uvjet ostaje isti kada u pitanju davanje saglasnosti za predloženi sastav vlade federacije, to je učešće SDA u izvršnoj vlasti na nivou federacije. Broj jedan, ja kao predstavnik Bošnjaka, ne predstavnik stranke demokratske akcije, vodim računa o ustavnoj kategoriji, a samim tim da dolazim ispred stranke demokratske akcije, a samim tim i predstavnik demokratske fronte, vodim računa da zaista sa svojim brojem i sa brojem glasača koje je jedna i druga stranka osvojila, nastojim da potpišem onu vladu u kojoj bi jedna i druga stranka učestvovala. I to ne samo kako oni misle sa jednim ili dva ministarska mjesta, nego kao aktivan učesnik u kreiranju ne samo premijera i ministara, nego kad je u pitanju ukupan program i svi ovi procesi koje treba da se vode u vladi federacije. Bez stranke, demokratske akcije, vjerujte, demokratske fronte, ovo bi sve išlo sporo i vrlo neorganizovano. Kazali ste prije nekoliko dana gostujući na jednoj televiziji da biste dali saglasnost za vladu federaciju koju nema SDA, ali i HDZ-a. Ma zaista, stranka demokratske akcije koja cijelo vrijeme je bila i aktivan saradnik međunarodne zajednice, svih posratnih procesa, vodila računa o svim kategorijama, a istovremeno HDZ koji cijelo vrijeme pravio i osporavao, pa na kraju krajeva i prethodne 4 godine, da odlučuje HDZ ko će da formira vladu federacije, zaista je podcjenjivanje i stranke demokratske akcije, a i bošnjačkog naroda. Prema tome, stranka koja je cijelo vrijeme osporavala i gdje smo mi na neki način je stalno čupali, vodili i držali, ja bih prihvatio i dalje da oni budu zaobiđeni, pa po cijenu, evo, kažem, i stranka demokratske akcije. Najavljuju se i reakcije visokog predstavnika, odnosno OHR-a, prema onome što u javnosti dostupno čini se, sve ukazuje na to da će ta reakcija biti kratkoročna. Šta sve to može prouzrokovati? Kakve posljedice možemo imati? Mi poštujemo odluku predstavničkog doma federacije koja je proslijeđena i visokom predstavniku, gdje je donešena u tom obliku da visoki predstavnik ne donosi nikakve odluke, nego upravo da se ide kroz brze ustavne promjene gdje bi se na taj način zakonski donijele određene, da kažemo, odluke koje bi deblokirale ne samo ovaj izborni proces, nego i izborni proces u narednom periodu. Mi kao stranka demokratske akcije i DEF smatramo da je to najbolje rješenje, a najgore rješenje je ono koje bi donio visoki predstavnik. U kojem obliku on ima namjeru da donese, da li kao kratkoročnu ili sa nekim izmjenama ustavnih kategorija, je rješenje koje smatram da ne bi bilo dobro za građane Bosne i Hercegovine, ne bi bilo dobro i sprovodivo za tu osmorku, a posebno za nas kad je u pitanju SDA, DF. Prema tome, ostajem i dalje pri stavu da se mi trebamo dogovoriti kako je god i ako je lošije rješenje da ga mi iznalazimo, a svako rješenje koje nam stranci u ovom dijelu, visoki predstavnik koji uvijek ne donosi najbolja rješenja kad su u pitanju građani, ja predlažem da se suzdrži tog dijela, da taj vruć krompir prepusti domaćim političarima.
Kako komentarčete u novu seriju sastanaka predstavnika osmorke HDZ-a sa pojedinim ambasadorima kao i predstavnicima Evropske unije u Bosni i Hercegovini, ali i OHR-om, odnosno visokim predstavnikom? Jučer je bio jedan sastanak, danas je najavljen drugi. Jeste li informisani o tome? Jeste li možda vi ili neko iz SDA pozvani u narednim danima na neki od ovih sastanaka? Ne, oni nas zaobilaze, ne pozivaju nas, oni pozivaju taj dio osmorke, odnosno osmorka traži tamo da umjesto njih neko drugi donese odluku. Nažalost, oni znaju kakav je su ili šta je ustavna pozicija sad jednog, drugog, trećeg člana federacije. Oni hoće da se taj dio krši, da stranac, odnosno visoki predstavnik donosi odluke u korist osmorke i tako dalje. Ja ne vjerujem da će i ove druge političke partije koje čine osmorku da će se osuditi da idu, s obzirom da znam i njihovo članstvo, posebno kad je u pitanju stranka za BiH, NES, još neke druge stranke gdje zaista dole u bazi nisu za taj dio da i oni učestvuju u takvom formiranju vlade federacije. Ne vjerujem delegati u jednom i u drugom domu da će to prihvatiti, jer znaju da to nije u interesu ni njihovih glasača, niti građana Bosne i Hercegovine. Oni traže pomoć od visokog predstavnika, hoće li im izići u susret, vidjet ćemo, ja bih volio da ne bude to tako. Evo, NES i stranka za Bosnu i Hercegovinu su upravo danas zvanično objavili da neće podržati predloženi sastav vlade koja će, kako sada stvari stoji, kako se najavljuje, vjerovatno biti pokušano njeno imenovanje nakon intervencije OHR-a. Koliko to sada sve mijenja kada su zvanično stranka za Bosnu i Hercegovinu i NES izvan osmorke? Ja zaista nisam sumnjao kad je u pitanju stranka za Bosnu i Hercegovinu. Ona u svom nazivu treba i ima uvijek broj jedan kako i na koji način voditi računa o Bosni i Hercegovini. S obzirom da znam i predsjednika NES-a i njihove članove, onda nisam ni sumnjao da će oni zaista povesti račune šta je tu u interesu građana i federacije i Bosne i Hercegovine, i drago mi je da su oni to shvatili. I gdje će zajedno sa strankom demokratske akcije, ali sa ostalim patriotskim snagama iznalaziti rješenje koje će zaista biti najbolje za naše građane. Gospodin Lendoš, za kraj razgovora ne mogu da vas ne pitam vaš komentar na dešavanja u Banja Luci, u Republici Srpskoj. Imamo evo ponovo najave odcjepljenja, najava patroliranja granicom, evo i danas će određene odluke biti donešene u tom bosansko-hercegovačkom identitetu. Koliko to sve može utjecati na destabilizaciju odnosa u cijeloj Bosni i Hercegovini? Ma svakako, svaka njegova izjava koja na neki način govori o cijepljenju je stvaranje jednog ambijenta nesigurnosti kad je u pitanju ozbiljan taj dio da izvede određene snage i tako dalje. Nema govora o tom dijelu. Mi se uzamo u institucije Bosne i Hercegovine, sudstvo, tužilaštvo, međunarodne snage. Prema tome, u Bosni i Hercegovini je prisutna komanda NATO, snage Evropske unije, koje i ovih dana su malo otvorile oči kad je u pitanju šta to Dodik radi, bosansko-hercegovačke patriote. Prema tome, mi sa Dodika ne bojimo, vodimo računa o građanima. Mislimo da građani Republike Srpske ne misle tako, oni i njima treba suživo, treba im mir, treba im dobar posao, treba im sigurna Bosna i Hercegovina kao i građanima federacije. Mi se za to zalažemo, a institucije Bosne i Hercegovine, ponavljam, snage međunarodne zajednice su garant, institucije, sudstvo i tužilaštvo i posebno BH patrioti koji nikad ne bi dozvolili da ovdje ispred Doboja, ispred Zenice neko stane i da postavi ponovo neki punkt, taj punkt bi otišao prije nego što bi se postavio. Hvala vam za odvojeno vrijeme za BHT Jednoživo. Hvala vama. Gost BHT Jednoživo danas je bio Refik Lendo, potpredsjednik federacije. Čuli smo otprilike kakva su stanovišta kada u pitanju proces formiranja vlasti u Federaciji Bosne i Hercegovine. S ovim ćemo se odjaviti kada u pitanju naše današnje javljanje iz Zenice.